Pitanje nasljednog prava, selam, imamo puno dugova, zadužuje se moj muž u slučaju smrti jednog od nas. Ko, kako da vratim taj dug ako nemam imetka poslije čovjeka u nasljedstvo niti svog imetka? Znači, jednostavno. Bismillah, alhamdulillah, svetu, molim Allah subhanahu wa ta'ala, nijesir, ali nevalekum, da Allah subhanahu wa ta'ala lakša vjernicima njihove poteškoće koje je na ovom svijetu. Kad je u pitanju dejni dug, molim Allah subhanahu wa ta'ala da ne umreš, a ne bude dug vraćen. Jer Allah subhanahu wa ta'ala istinski robu koji je zadužen, koji istinski vjeruje, da će mu inša Allah izlaz. Jekulu Allahu ta'ala, wa men yattaqi Allah yaj'alhu makhraja, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ko se istinski boji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah će mu inša Allah dati izlaz i obskrbiti da, odakle se najmanje nada. Znači Allah subhanahu wa ta'ala je u stanju da otkloni, kad dođemo u poziciju da smo u dugu i nečemu, molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas oslobodi toga i osaborimo Allah subhanahu wa ta'ala, ako budemo iskreni inša Allahu ta'ala, čak ima uleme koja smatra da rob koji istinski uzeo dug, sa vjerom da ga vrati, da mu Allah inša Allah olakša da ga vrati prije smrti. Zato molimo Allah subhanahu wa ta'ala da dotičnoj osobi olakša i da inša Allah bude od onih koji će Allah subhanahu wa ta'ala olakšati da taj dug, a isto tako oni koji su vlasnici duga. Znači molim Allah subhanahu da se nekad jerhamun ali ashabi duyun, da budu milostivi prema onima kojima su se zadužili, pa da čak i oproste taj dug, jer na takav način služio kod Allah subhanahu veliku nagradu i ovoga i onoga svijeta, i tako će Allah subhanahu veći bereket u njihovom imetu koji su dali na usluzi drugome.